Pa sad ja puno što šta ne bi mogao tu da dodam, vidjeli ste rezultat. Ja smatram samo da smo mi odradili svoj deo posla, da je veće donela odluku da se stavi na kao tačka dnevnog reda, a rezultat ste vidjeli. Kak je, tak je. Ja mislim da bi trebalo da pitate šefove odborničke grupe i predsjednika Skupštine zbog čega je ovo. I šta znači odluka apelacionog suda? Da li ona jača od odluke Skupštine grada? To je da li će se crkveno zemljište naći na licitaciji? Mi ćemo morati staviti to u godišnji program, to nije sporno uopšte. Sad na sljedećoj skupštini će biti verovatno godišnji program. Da li će ova skupština doneti odluku da se usvaja godišnji program ili ne, to ćemo vidjeti na skupštini. I šta ako ne donese odluku? Pa to ima svoje neke posljedice, znači onda će ministarstvo da sprovede licitaciju, grad će ostati bez 40% i znači dobit ćemo još i krivičnu prijavu. Da li smatrate da je crkvena zemlja zapravo sada žrtva koalicionog dogovora i međusobnih nekih sporazuma koji nisu rešeni? Pa ja sam već malo pre vama rekao, trebalo bi da pitate predsjednika Skupštine i šefove odborničkih grupa zbog čega je doneta ovaka odluka. Da li mislite da oni imaju neke vrlo svetovne interese oko toga da ta zemlja ostane u crkvenom, nije vlasništvo nego na korišćenje? Pa verovatno neko ima interese, ali da mi nemamo kao grad taki interes, to je sigurno. Pravoslavna crkva se žalila, da. I onda je to išlo na sud, na kraju apelacioni sud gradu dao za pravo. Oni su se žalili da bi mogli da stave privremene mere zabrane raspolaganja. Osnovni sud u Subotici je donela takvu meru, znači na odluku Osnovnog suda iz Subotice je stavljena privremena mera zabrane i 2013. i 2014. Međutim, u to vreme se desilo da je apelacioni sud poništio tu odluku Osnovnog suda, znači mi sad više pravnog osnova nemamo da izostavimo te površine iz godišnjeg programa. I vama je i ministarstvo dalo saglasnost. Da. To je tako. Hvala.